Emine Jahović i učesnik X Faktora Aleksa Perović nastupili su pred nekoliko hiljada ljudi u Nišu. Emine Jahović i učesnik prve sezone X Faktora kod nas, Aleksa Perović, nastupili su zajedno pred nekoliko hiljada ljudi u Forum shopping centru u Nišu na proslavi 3. rođendana ovog shopping centra. Publika je gotovo puna 2 sata u glas pevala sa Eminom njene nove i stare hitove, a posebne emocije u publici izazvala je pesma koju su u duetu otpevali Emina i Aleksa, Još ti se nadam. Oduševljena sam koncertom u Nišu, publika je bila divna. Plan da sa mnom nastupaju momci koji su bili u mojoj grupi X Faktoru pokazao se kao odličan, jer je publika to svojom reakcijom i večeras dokazala. Aleksa je i pred Nišlijama pokazao koliko može na sceni. Bila sam oduševljena kada sam vidjela kako je Forum lep i modern shopping centar, izjavila je Emina, koja se posle koncerta družila sa fanovima koji su Forumu uputili najlepše rođendanske čestitke.